U stanarima se gradi novi objekat Doma zdravlja. Objekat će biti površine od oko 1700 metara kvadratnih, koji čine prizemlje i dva sprata, a gradit će se u dvije faze sa rokom od 14 mjeseci. Vlada Srbije uplatila je kompletan iznos od 3 miliona 507 hiljada konvertibilnih maraka za izgradnju Doma zdravlja, na čemu su svi građani opštine Stanari beskrajno zahvalni, poručuje prvi čovjek ove lokalne zajednice Radojica Ćelić. Tako da će to i Dom zdravlja da ako Bog da, ponese i ime, ajde da kažem, evo Srbija ili Šumadija, o tome ćemo se u narednom periodu dogovarati. Nama će biti zadovoljstvo da kad budemo otvarali Dom zdravlja Stanari, pozovemo predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića da bude naš gost pri otvaranju Doma zdravlja. Prema Ćelićevim riječima, poslanik u predstavničkom domu parlamentarne skupštine BiH, Nenad Stevandić, je bio taj koji je predsjednika Srbije Aleksandra Vučića upoznao o tome da je novi objekat Doma zdravlja nasušna potreba stanara. Podsjećamo, u Stanarima je 15. jula ozvaničen početak radova na izgradnji novog objekta Doma zdravlja, a kamen temeljac položili su predsjednik Republike Srpske Željka Cvijanović, ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alen Šeranić, načelnik opštine Radojica Ćelić i konzul Srbije u Banja Luci Vesna Marinković.